Četvrti i zadnji med od originalnih medova jeste med dusile ili med spoja. Ma ta'rifu med dusile wa ma aqsamu? Kako glasi definicija med dusileta i koje su njegove vrste? Med dusile huwa medun khasun bisilati ha'i dhamir allati lil mufrad al mudhakkar al ghaib. Med sileta je poseban med koji se veže uz mušku ličnu zamjenicu u trećem licu jednine. Vohovo jen kasimu ilan kismen. I ovaj med se dijeli na dvije vrste. Prva vrsta, meddu siletin sugra, med malog spoja. Vohovo en la je'tija ba'del ha i hamzun. A on je u situaciji kada ne dođe posle ha'a ili lične zamjenice hemze. Kao u primjeru, lehu ma fi, lehu ma fi. Vidimo da došao ha, lična zamjenica, a posle njega nije došao hemze. Kao u primjeru, kitabahu vara'a zahri, kitabahu vara'a zahri, wa hadha al-qismu yulhaqu bil maddil asli. I ova vrsta medda se pripisuje da je od originalnog medda. لأنه لا يجوز مده أكثر من حركتين. Zato što nije moguće da se produži više od dva haraketa. Druga vrsta ovog meda jeste med silatin kubra ili med velikog spoja. وهو أن يأتي بعد الهاء همز قطع. A to je situacija kada posle lične zamjenice ها dođe همزت قطع ili odsječeno همزه. مثل ما له أخلده došao je ها a posle njega همزه وفاقه أحد ويلحق هذا القسم بالمد الفرعي. I ova podvrsta meda se pripisuje da je od neoriginalnih medova.